Neka salavat i salam njegovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam, njegovu časnu porodicu, njegove plemenite ashabe i sve iskrene vjernike koji slijede njegov put, njegov sunnet do kijametskog dana. Allahumma amin. Draga braćo, poštovani džematije, majke i sestre, evo okupili smo se večeras ovdje u povodu nove 1438. hidžretske godine, da obilježimo ovaj mubarak trenutak uz učenje Kur'ana Kerima, donošenje salavata na poslanika alejhi salatu vesselam, tekbira, ilahija i da na taj način zakoračimo u novu hidžretsku godinu uz molbu Allahu subhanahu wa ta'ala da nam ova nova 1438. hidžretska godina bude bolja od ove prethodne, da nam Allah šanu podari svakog hejra, bereketa i onoga s čime Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Nakon ovog prigodnog programa koga će izvesti polaznici škole Kur'ana časnog imami našega medresa, sa nama večeras je ovdje uvaženi doktor Prešad Efendija Plojević, direktor Gazi Sabah medrese, koji će nam se na kraju programa i obratiti sa važnim nasihatom. Pa eto, molim za malo pažnje, a pozivam imame da zauzmu mjesta i da počnu sa programom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق لا
ولله الحمد. U Medinu pošao bih rumen ružu, sejrio bih njezin miris tražio bih, zato plačem, zatim čeznem, u tom gorim. Njezin miris tražio bi, zato plačem, zatim čeznem, u tom gorim. Poslaniče, ružo sreće, lijek si srcu ranjenome. Pružaš pomoć potrebnome, zato plačem, zatim čeznem, u tom gorim. Pružaš pomoć potrebnome, zato plačem, zatim čeznem, u tom gorim. Rauda tvoja džennet bašća, nurom blista i miluje. Svaku dušu obraduje, zato plačem, zatim čeznem, u tom gorim. Svaku dušu obraduje, zato plačem, zatim čeznem, u tom gorim. Salavate donosimo, da se tebi približimo. Tvoj šefat dobijemo, Muhammede, poslaniče, mileniče. Tvoj šefat dobijemo, Muhammede, poslaniče, mileniče. Salatullah, salamullah, Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, salamullah, salatullah, salamullah, aleyke ya Habiballah, aleyke ya Nebiyallah. Salatullah, salamullah, salatullah, salamullah,
عليك يا نبي الله عليك يا شفيع الله. Čekao sam život cijeli, ne bil stigo u Medinu, ali smo se davno sreli u našemu čistom dinu. U ezelu kad bijasmo, naši duša perivoju, kad od sreće zaplakasmo, ja sam čuo riječ tvoju, naš voljeni pejgambere. Ja Nabi selam alejke, ja Rasul selam alejke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke, ya Nebi selam aleyke, ya Resul selam aleyke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke. Bistra voda stalno teče, s vrela s kojeg mošu spuše i nikad prestat neće s njega piti naše duše. Blago tebi, ej Sidiče, blago tebi, ej Omere, blago tebi, majko naša, pokraj sunca munevere, nasred revde mutahere. Ya Nebi selam aleyke, ya Resul selam aleyke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke, ya Nebi selam aleyke, ya Resul selam aleyke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Şefi'allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. آمنا بالله وصدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. U svog nefsa behutu, fakat plamen se vine, dođ ovamo mu'mine. Islam svemu bereket, u njemu je naš kuvet. Islam svemu bereket, u njemu je naš kuvet. Bismillahi ja Rahman, čuvaj namaz Ramazan, svog se dina prihvati, za šta živiš upamti. Svog se dina prihvati, za šta živiš upamti. Vidiš roba Božijega, šeitan bježi od njega i kamen će zdrobiti kad ga džezba zavladi. Islam svemu bereket, u njemu je naš kuvet.
svemu bereket, u njemu je naš kuvet. Bismillahi ja Rahman, mi smo stali na mejdan, kod Rabba je konak tvoj, dušmana se ti ne boj. Kod Rabba je konak tvoj, dušmana se ti ne boj. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, assalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom gospodaru, našem stvoritelju, Allahu Đelešanuhu, koji nas je obasuo nebrojanim blagodatima, a posebno što nas je učinio pripadnicima odabrane vjere, dini Islama, kod uzvišenog gospodara, jedine, priznate, čiste, što nas je učinio sledbenicima odabranog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, kojeg je učinio pečatom svim poslanicima i kojeg je poslao iz milosti prema svjetovima. Na njega donosimo iskrene salavate i selame, kao i na njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji ga slijede u dobru do sudnjeg dana. Poštovana braćo i sestre, poštovani džematlije, uvažena ulemo, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Zahvalan sam gospodaru što me je počastio da večeras budem ovdje sa vama i dio ove atmosfere. Kada me je Omer Efendija prije nekoliko dana pozvao i na neki način ponudio da večeras budem zajedno ovdje sa vama i da se skupa prisjetimo poruka i pouka, ali i značenja hidžre, malo sam razmišljao. Obzirom da sam u tom momentu već samo nekih 2, 3 ili 4 dana kako sam se vratio sa puta zajedno sa svojim hadžijama, odnosno sa hadža, i bilo mi je potrebno malo odmora. Ali sam istog momenta se sjetio ove Medine o kojoj su naši imami večeras lijepo svojim glasovima nam govorili u stihovima kaside. Sjetio sam se i onog puta između Mekke i Medine, zapravo puta hidžre, i rekao sam samom sebi, nemaš pravo sjediti, ležati, odnosno odmarati, već imaš se obavezu odazvati, i prihvatio sam i rekao Omer Efendiji da ću večeras doći ovdje kod vas i biti sa vama. Naravno, o hidžri kao i bilo kojoj drugoj temi može govoriti svaki musliman iz svog ugla, može govoriti i svaki efendija na svoj način, i hidžra je tema o kojoj se puno napisalo, puno kazalo, i ništa se tu nešto posebno novo i ne može reći, a i nije svrha ovog večerašnjeg prisjećanja na hidžru da nešto posebno novo kažemo, već da iznova na neki način osvježimo nas sa onim ključnim poukama i porukama, a i značenjem hidžre. Kada kažemo hidžra, svi vi, odnosno mi, pomislimo i na nam padne preseljenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba, prvih muslimana iz Mekke u Medinu. Preseljenje nakon velikih iskušenja, problema, nedaća, izazova, poniženja, pa i proganjanja, pa i gubljenja života, pa i gubljenja imovine koje su podnijeli i pretrpjeli. Dakle, koliko je važna hidžra kao događaj, dovoljna je činjenica da je baš ovaj događaj uzet kao početak za računanje vremena naše muslimanske ili islamske ere, odnosno kalendara.
kada je u vrijeme halife Omera ibn Khattaba radijallahu anhu, koji je poznat po imenu El Faruk, se razgovaralo šta da se uzme kao početak računanja muslimanskog kalendara. Bilo je raznih prijedloga, ali je preovladalo mišljenje da to bude hidžra. Da to bude ovaj važni i veliki događaj koji nam ima i poručuje mnoge stvari i velike poruke. I pored velikih drugih događaja, kao što je bitka na Bedru, u kojoj su Muhammed a.s. i njegovi iskreni ashabi pobjedili mnogostruko jaču i brojniju mušričku vojsku i drugih događaja, hidžra je preovladala, odnosno njoj je dat primat i njoj je data prednost. Ja neću govoriti o detaljima hidžre, ali ću samo spomenuti jedan kuranski ajet koji želim na neki način da bude poruka i podstrek svima nama večeras ovdje, da razmišljamo ili da gledamo i sagledavamo hidžru i njene poruke i pokušamo te poruke hidžre implementirati u našim životima. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu, Bismillahirrahmanirrahim: Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, idh huma fil ghari, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ako ga vi ne pomognete, pa pomogao ga je uzvišeni Allah Želešanuhu, onda kada su njega, odnosno njih dvojicu, to jest poslanika i Ebu Bekra, prognali oni koji nisu vjerovali i kada su se oni sklonili u pećinu i kada je on kazao drugu svome la tahzen, ne boj se, Allah Želešanuhu je sa nama. وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَى وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا. I Allah Želešanuhu je dao da riječ nevjernika bude donja, a riječ Allaha Želešanuhu gornja. Wallahu azizun hakim, doista je Allah Želešanuhu onaj koji je snažan i onaj koji je mudar. Dobro znamo kad je poslanik alejhi salatu vesselam učinio hidžu. Učinio je onog momenta kada mu je Gospodar uzvišeni to dozvolio. I znamo šta je sve poslanik alejhi selam pretrpio, ali i kako je učinio hidžu. Nije kako bi to mnogi danas učinili ili logično i normalno da bi tako postupili. Vi znate da je poslanik bio poznat pod nazivom El Emin, povjerljivi, sigurni, pouzdani. I znate da su kod njega i nevjernici Mekke, odnosno mušrici, ostavljali vrijedne stvari na čuvanje. I ako su planirali da ga ubiju na način da su izabrali predstavnike od raznih plemena koji bi ušli u sobu poslanika alejhi selam i ubili ga na spavanje, a onda podijelili krvarinu, odnosno odgovornost na sva plemena, iako ga je Allah Želešanuhu obavijestio o tome, Muhammed alejhi salatu vesselam nije pobjegao, već je ostavio Aliju radijallahu anhu u krevetu na svom mjestu kako bi vratio one emanete koji su kod njega ostavljeni. Zamislite, rade mu o glavi, hoće ga ubiti, ali poslanik alejhi selam ne zaboravlja odgovornost povjerenog emaneta. I u tom momentu razmišlja da oni koji su ga zbog njegove odgovornosti, ozbiljnosti odvojili i povjerili mu nešto na čuvanje, emanet mu dali, da taj emanet, bez obzira na okolnosti, mora ispuniti. Također poslanik alejhi selam nije pobjegao prvi, nije se sklonio prvi. Ispratio je sve ashabe, sve prve muslimane, njegove sljedbenike, a on je sa svojim drugom Ebu Bekrom i Alijom ostao među zadnjima. Isplanirao je put
krenuo je put hidžre i sklonio se u pećinu kako bi ona prva potjera prošla. I ovaj moment koji Kur'an opisuje, a koji je veoma važan svakome od nas, a vidjet ćemo i zbog čega. Kada se sklonio u pećinu, oni koji su tražili poslanika od mušrika sa vojskom, želeći ga sustići i ubiti, došli su skoro do njih, stajali su na stijeni koja je bila iznad glava poslanika alejhiselam i njegovog druga Ebu Bekra. Ebu Bekr kao čovjek, logično ljudsko biće, uplašio se je i pobojao se je. Zašto? Pa zato da ne ubiju poslanika alejhiselam. Nije se bojao za svoj život, već se bojao za život poslanika alejhiselatu vesselam. I šta kaže poslanik alejhiselam? La tahzen inna Allahe ma'ana. Nemoj da se plašiš, Ebu Bekre, Allah dželešanhu je sa nama. Ili kako se prenosi u hadisu, kazao mu je: o Ebu Bekre, šta misliš o dvojici sa kojima je Allah dželešanhu treći? Da li onima sa kojima je Allah dželešanhu neko može nauditi? Fa anzal Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Pa je Allah dželešanuhu spustio mir, spokoj na poslanika i Ebu Bekra i pomogao ih je sa vojskom koju niste mogli vidjeti. Ovo je moment, draga moja braćo i sestre, kojeg moramo biti svjesni svi mi u našim životima. Hidžra i događaj tokom hidžre nam potvrđuju da vjera, a vjera znači odgovornost, briga o emanetu, briga o onome što Allah dželešanuhu propisuje, mora biti na prvom mjestu. Da vjera i odgovornost ne smiju biti zanemareni. Da sve čovjek na ovome svijetu što ima mora biti spreman žrtvovati za račun vjere. I svoj život, i svoj imetak, i svoju porodicu, i svoj položaj, i ugled, i sve drugo od dunjalučkih vrijednosti čovjek što posjeduje, a što mu je Allah dao, čovjek mora biti spreman da žrtvuje radi Allaha dželešanuhu i radi iskrene vjere. A ne smije žrtvovati vjeru zarad pomenutih stvari, zarad imetka, zarad položaja, zarad vlasti. Kada su došli poslaniku alejhi salatu vesselam prije hidžre, želeći da ga odvrate od prenošenja Allahove dželešanuhu riječi, odnosno Kur'an i Kerima, došli su mu predstavnici Kurejšija i rekli: ako hoćeš vlast, daćemo ti vlast. Ako hoćeš bogatstvo, učinit ćemo te najbogatijim. I tako redom, nudeći mu ono što nažalost danas mnogi muslimani širom svijeta, pa i ovdje kod nas, ne odbijaju. Čak i kad je račun sa druge strane vjera. Ali šta je kazao poslanik alejhi selam? Tako mi Allaha, kaže svom amidži, tako mi Allaha, kada bi mi dali sunce u desnu ruku, a mjesec u lijevu ruku, da ostavim ovo što mi Allah dželešanuhu dostavlja, odnosno Kur'an, ja to ne bih učinio sve dok Allah dželešanuhu ne odredi svojom snagom da ova vjera zavlada ili pobjedi ili odredi da umrem. Dakle, ova ponuda, iako je ovolika i sa ovim ulogom, bila je odbijena bez razmišljanja. Onaj ko na ovaj način prihvati vjeru i pokaže spremnost da je brani i žrtvuje sve što ima, Allah dželešanuhu kada mu dođe momenat da kada dunjalički gledano nema izlaza, nema pomoći i nema spasa, Allah dželešanuhu
takvima pomaže. I onaj koji tako postupa, koji Allaha dželešanuhu i vjeru stavlja na prvo mjesto, to je onaj koji u svakom momentu može da se osjeća onako kako se je osjećao Ebu Bekr radijallahu anhu kada mu je poslanik alejhi selam kazao: šta misliš o Ebu Bekre o dvojici, nije kazao o poslaniku i njegovom prijatelju, već o dvojici iskrenih Allahovih dželešanuhu robova, njemu odanih, sa kojima je on treći. Može li im ko nauditi? Ne može niko. Draga moja braćo i sestre, nemojmo dozvoliti da našu vjeru bilo šta drugo od ovosvjetskih bogatstava, privilegija ugrozi. Da damo našu vjeru ili obraz zarad nekakvih ovosvjetskih privilegija. Jer ako to učinimo, dobit ćemo samo poniženje. Jer Allah dželešanuhu je onaj koji na kraju određuje ko će biti poštovan, ko će biti cijenjen, a ko će biti sa druge strane ponižen i ko će biti prezren. I poslanik alejhi salatu vesselam je nastavio putem hidžre, ohrabrujući svog prijatelja Ebu Bekra radijallahu anhu. Ova hidžra nam pokazuje kao događaj da muslimani moraju imati strategiju, da moraju razmišljati o svojoj budućnosti. Hidžra se nije desila preko noći, ona se je dugo pripremala. Da kada muslimani dođu u tešku situaciju, moraju tražiti izlaz, moraju se poslužiti svim snagama koje imaju na raspolaganju. Nije slučajno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao vodiča iznajmio osobu koja je stručna u tom poslu, a koja nije bila musliman, ali jeste bila povjerljiva. Nije slučajno da su osobe koje su najviše pomagale poslaniku alejhi salatu vesselam i Ebu Bekru tokom hidžre ili tokom perioda skrivanja u pećini bili omladina. To je snaga kojoj mi, nažalost, nekada ne pridajemo dovoljno pažnje i dovoljno prostora za djelovanje. I nastavio je poslanik alejhi salatu vesselam putem hidžre od Mekke do Medine, odnosno Kubaa, i kada je stigao, sagradio je prvu džamiju. Naišao je na plodno tlo, nažalost, koje nije mogao prije toga naći u Mekki. Poslanik alejhi selam je napustio Meku ne ponižen, naprotiv, uzdignutog čela, ponosno, ali isto tako se je i vratio u Meku. Napustio je kao neko ko je spašavao svoj život i svoju vjeru, a kada se je vratio kao osvajač, nije se svetio onima koji su ga proganjali, onima koji su ga zlostavljali, onima koji su ga ponižavali na razne načine, kako njega, tako i njegove iskrene ashabe, odnosno sledbenike, koji su ih bojkotovali, koji su ih 3 godine držali u izolaciji i koji su ih na druge razne brojne načine uznemiravali i nisu im dozvoljavali da žive jedan normalan život. Dakle, izašao je ponosno i vratio se u Meku ponosno. Nije se mogao vratiti u Meku da mu Allah dželešanuhu nije dao pomoć i da ga nije pomogao kako bi osvojio Meku. Eto, draga moja braćo, brojnost kao ni snaga nisu uvjeti i garanti opstanka u budućnosti ni pobjede. Naprotiv, garant i osnovni uvjet za pobjedu jeste Allahova dželešanuhu pomoć, a Allahova dželešanuhu pomoć se dobija iskrenom vjerom, pokornošću uzvišenom gospodaru, slijeđenjem njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i življenjem praktično onih principa koji je uzvišeni gospodar objavio u Kur'anu Kerimu, a koje je poslanik alejhi selam nama dostavio i svojim ličnim primjerom u svom životu potvrdio. Molim Allaha dželešanuhu da poruke hidžre dođu do naših srca, da živimo u njihovom znaku, da slijedimo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i molim uzvišenog gospodara da nas učini
boljima u ovoj 1438. godini i da svako od nas bude muhadžir, a muhadžir u našem vremenu znači, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, wal muhađiru men heđere ma neha Allahu anh. On muhadžir je ili iselitelj onaj koji napusti ono što je Allah dželešanuhu zabranio. Dakle, naša hidžra nije da spakujemo kufere i odemo širom Evrope, Turske ili ne znam ti gdje. Naša hidžra, draga moje braćo i sestre, jeste da napustimo grijehe, da napustimo ono što je Allah dželešanuhu zabranio. Jer ako smo ustrajni u tome, živjet ćemo u poniženjima, preživljavat ćemo razna iskušenja i Allah zna kakva će biti naša budućnost. Kako kaže poslanik, al muslimu men selime al muslimune min lisanihi wa yadihi, musliman je onaj od čijeg su jezika i ruku sigurni svi drugi. Wal muhađiru men heđere ma neha Allahu anhu, a muhađir je onaj koji napusti ono što je Allah dželešanuhu zabranio. Da Allah dželešanuhu obilato nagradi sve vas koji ste večeras ovdje prisutni, da nagradi naše imame i našu mladost koja je svojim glasom uljepšala ovaj večerašnji program i da nam uzvišeni gospodar omogući da na ovom parčetu zemlje koje se Sandžak zove do sudnjeg dana govorimo, odnosno prenosimo ovu našu i svjedočimo ovu našu vjeru, da živimo i da prenosimo poruke hidžre i drugih važnih događaja iz povijesti naše plemenite vjere, dini Islama. Hvala vam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da našeg uvaženog direktora Rešad Efendiju Plojevića obilatno nagradi na ovako divnim savjetima, a kako smo i počeli ovaj naš današnji program, naše današnje druženje kuranskim riječima, kuranskim ajetima, ako Bog da sa kuranskim riječima ćemo i završiti, a nakon toga znači proučiti dovu, a nakon dove, braćo, ostanite tu gdje ste, da se malo poslužimo, da se osladimo i da nam ako Bog da bude slatko cijele godine, inša Allah. Efendija bude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين صدق الله الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا وبارك لنا في عملنا وجمعنا هذا، واجعل اللهم جمعنا هذا مباركا معصوما وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، يا تباركت وتعاليت يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل منا وبارك لنا. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا مباركا وأن تحول حالنا إلى أحسن الحال يا رب العالمين. ونسألك اللهم يا ربنا أن تولي أمورنا خيارنا وأن لا تولي أمورنا شرارنا الذين لا يخافونك ولا يرحمنا يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.